Danas naša Sveta pravoslavna crkva slavi svetog mučenika Kalinika, svetu mučenicu Serafimu, svetu mučenicu Teodotiju i svetog mučenika Jevstatija Mtskedskog. Sveti mučenik Kalinik, rodom iz Kilikije, vaspitan od malena u hrišćanskom blagočešću, ostaviši sve, pošao da propoveda evanđelje. U Ankiri bude uhvaćen od nekog neznabožačkog kneza Sakerdona. Kada mu knez grozno pripreti mukama, ako se ne pokloni idolima, odgovori mu sveti Kalinik: meni je svaka muka za Boga moga tako dobro došla kao gladnome hleb. Posle strašnih istijazanja i poboja, obuga knez u gvozdene opanke sa ekserima unutra i naredi da ga teraju u grad Gangrski, jer niti ga smede više mučiti, niti pogubiti u Ankiri, pošto mnogi gledajući junačko trpljenje Božjega čoveka obratiše se u veru Hristovu. Usput ožedniše vojnici i ne bi vode. Sveti Kalinik se pomoli Bogu i izvede vodu iz jednog kamena. Kad stigoše u grad Gangrski, baciše mučitelji svetog Kalinika u peć zažarenu. Svetitelj se pomoli Bogu govoreći: blagodarim ti, Oče nebesni, što si me učinio dostojnim ovoga časa, u koji za ime tvoje sveto umirem. Potom uđe u oganj. Kada se oganj ugasi, nađuše telo njegovo mrtvo, ali celo i od ognja nepovređeno. Česno postrada i uvenča se vencem večne slave oko 250. godine. Sveta mučenica Serafima, devojka iz Antiohije, živela u domu neke Savine, senatorke, koju privede veri Hristovoj. Čuvši za nju neki Viril, mučitelj hrišćana, naredite je dovedoše predanju. Pošto Serafima ostane pokolebljiva u veri svojoj, naredi mučitelj da se baci u tamnicu i posla neke mladiće da s njom prenoći da je oskvrne. Serafima se Bogu moljaše u tamnici kad mladići stigoše pred tamniška vrata. Tu najedanput zablješta pred njima angel Božji s mačem u ruci i oni padoše kao mrtvi, potpuno nesvesni i raslabljeni. Sutradan mučitelj zamoli Serafimu te molitvom povrati mladiće k svesti. Pripisujući sve ovo mađijama, Viril naredi te u svetu devicu najpre žegože svećama, a potom je biše štapovima. No kad nju ubijahu, odlomi se jedan komad štapa, oskači i udari Virila u oči, od čega on oslepi. Najzad mačem osekoše glavu ovoj Hristovoj sluškinji i ona predade duh svoj Bogu. Blagočestiva Savina česno pogrebe njeno telo, od koga poče teći isceljenje mnogima. Postrada sveta Serafima u vreme cara Adrijana 117-138. Sveta mučenica Teodotija, mlada udovica sa 3 dece. U Solunu zajedno sa svetom Anastasijom, 22. decembar, Teodotija se trudila na delu Božjem, predana potpuno životu blagočestivom. U vreme gonjenja Dioklecijanova na smrt osuđena i zajedno sa svojim decom bačena u peć ognjenu. Duše njihove svete vinuše se u nebesku domovinu. Sveti mučenik Jevstatije Mtskedski, Persijanac, rodom iz jednog sela Arbuketa, u svojoj 30. godini došao u Mtsked grad i tu videći kako hrišćani žive i veruju primi krštenje. Mučen za Hrista i posečen u Tiflisu 589. godine. Mošti njegove počivaju u sabornoj crkvi u Mtsketu i daju isceljenje verujućim. Serafima, mila angelima, sva nevina i dušom i telom, nezlobiva u svim pomislima, mnogo dana beše istjazana za Gospoda Hrista besmrtnoga.
Knez bezbožni u hram je nagoni da prinese žrtve idolima. Odgovara sveta Serafima: sluškinja sam Boga jedinoga, telo moje hram Duha Svetoga, u devstvu sam telo očuvala, da bi Bogu na žrtvu prinela. Hram telesni Gospodu na žrtvu, muči telo koliko ti drago, no dušu mi nećeš vidjet mrtvu. Duša živa pre i posle smrti, ognjem mačem ne moš je satrti. Zbog duše je telo sagrađeno i dušom je telo osveštano. Od Boga se duša u svet javlja, da u telu Gospoda proslavlja. Slava Bogu, Bogu trojičnome, slava Bogu, stvoritelju mome. Rasuđivanje. Istinitim pokajanjem, suzama, molitvom i dobrim delima može se i najprljavija duša potpuno očistiti i izmeniti. Zato budi pažljiv da ne spominješ zlurado grehe pokajnog grešnika, nego prinesi blagodarnost Bogu i divi se kako se od tame napravila svetlost i od mulja bistra voda. Misijski car Amasis beše od niska roda, pa kad posta carem, ljudi ga malo poštovahu sećući se njegovog porekla. Da bi doskočio ljudima i zadobio njihovo poštovanje, on uze metalni legen u kome su se po običaju prale noge posetiocima dvora, dade ga preliti i od njega napraviti lik nekog idola. Tada car postavi tog idola na ulicu. Videći ljudi idola počešu mu se klanjati i odavati božansku čast. A car objavi od čega je taj idol napravljen. Razumeše ljudi da je car hteo time da pokaže da oni ne treba da misle više o tome šta je on pre bio nego što je on sad. I počeše ljudi odavati caru carsku poštu. Suzercanje. Da suzercam čudesni znak što Bog pokaza Gedeonu, sudije 6 i to. Kako jedne noći samo runo beše pod rosom, a sva ostala zemlja suha, i kako druge noći beše sva zemlja pod rosom, a runo suho. Kako to označavaše najpre narod izraelski usred neznabožačkog sveta do dolaska Hristova, a potom neznabožački svet pod blagodaću i bezblagodatni Izrael po dolasku Hristovu. Beseda o odlaganju dana strašnoga po milosti Božjoj. Ne docni Gospod s obećanjem, kao što neki misle da docni, nego nas trpi, jer neće da ko pogine, nego svi da dođu u pokajanje. 2. Petrova 3.9. Milost Božja, braćo, odlaže onaj dan koji gori kao peć, po rečima proročkim. Malahija 4.1. Neka se dakle zastide rugači koji se rugaju obećanju Božjem i govore, gde je obećanje dolaska njegova. Nije Bog zaboravio obećanje svoje, nego su grešnici zaboravili sami sebe. A Bog po neizmernoj milosti svoje čeka da grešnici dođu k sebi i pokaju se i pripreme se za dan onaj koji se ne ponavlja. Gle, dan onaj nije kao mnogi dani, koji se daju ljudima radi pokajanja i pripreme za susret s Bogom. Dan je onaj jedan i razlikuje se od svih ostalih dana, jer on ne dolazi za pokajanje, nego za sud. Kao što je sud strašni jedan i nepovtoriv, tako je i dan onaj jedan i neponovljiv. Bog ne želi da ko od ljudi pogine. On nije stvorio ljude za pogibiju, nego za spasenje. Ima li baš tovana koji sejući povrće želi da mu se povrće sasuši i propadne? A Bog je mudriji i sažaljiviji od svih ljudi. Jednu želju Bog ima, naime, da se svi ljudi pokaju i od zla povrate. Kako se raduje vinogradar kad mu se uveli vinograd povrati i ponovo zeleni i plod donese. Kolika je tek radost Boga i angela Božjih kad se duše ljudske uvele od greha povrate i podmlade od suza pokajanja i donesu plod pokajanja. O Gospode milosrdni čovekoljubivi,
Pomozi grešnicima da osete milost Tvoju i sažaljivost Tvoju prema njima, da osete i da se pokaju i povrate sa opakih puteva svojih. Tebi slava i hvala vavek. Amin.